Poglavlje o uzimanju abdesta nakon puštanja vjetra. Ispričali su nam Kutejbe i Hennad, kažu, nama je ispričao Veki, on je prenio od Šubea, on od Suhejla ibn Ebu Saliha, on od svog oca, on od Ebu Hurere, da je Allahu poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, rekao, abdest treba obnoviti samo ako se čuje glas ili osjeti smrad ispuštena vjetra. Ebu Isa kažu, va hadisi hasenu sahih. Ispričao nam je Kutejbe, kaže, nama je ispričao Abdulaziz ibn Muhammed Brenijević od Suhejla ibn Ebu Saliha, on od svog oca, on od Ebu Hurere, da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada se neki od vas nađe u džami, pa na stražnici osjeti vjetar, neka ne izlazi sve dotle dok ne čuje zvuk ili ne osjeti smrad. Sljedeći je hadis, ispričao nam je Mahmud ibn Gajlan, kaže, nama je ispričao Abdurezak, kaže, nama je nas obavijestio Mamer Brenijević od Imama ibn Munebbiha, on od Ebu Hurere, a on od vjerovjesnika sallallahu alejhi ve selleme, da je rekao, uzvišeni Allah zaista neće primiti namaza onome ko pokvari abdest sve dok ponovo ne abdesti. Ebu Isa kaže, ovaj hadis je hasenun garibun hasenun sahih. Tirmidhi veli, na ovu temu su hadis preneseni još i od Abdullah ibn Zejda, ali je ibn Talka, Aisha, ibn Abbas, ibn Mes'uda, Ebu Sejde. Ebu Isa kaže, ovaj hadis je hasenun sahih. U tom smislu je i stav ulemi, da nije dužan uzmati abdest onaj ko osjeti na stražnici nešto što kvari abdest, sve dok ne čuje zvuk ili pak osjeti smrad. Abdullah ibn Barek kaže, ako bi se kod nekoga pojavila dilema da li je izgubio abdest ili nije, nije ga dužan obnoviti sve dotle dok ne bude siguran da ga je izgubio, i to do te mjere da bi se na to mogao zakleti. Tako kaže, ako bi iz polnog organa žene izašao vjetar, morala bi ponovo abdest uzeti. Ovo je stav i Šafije i Ishaka. Ovo je jedan od lijepi načina slaganja i pisanja knjige od imama Tirmidija rahmetullahi alejhi, nakon što je opisao nama kakvoć i način abdesta Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, i nakon što je spomenuo stvari koje su nečiste po pitanju čovjeka, sada je otpočeo da piše poglavlja koje govore o tome. Šta kvari abdest? Jer je veoma bitna stvar da čovjek zna koja stvar će mu pokvariti abdest da bi na takav način mogao ponovo obnoviti abdest, s obzirom da Allah subhanahu wa ta'ala naprima čovjekov namaz bez abdesta. Tako da će ovih narednih 8 poglavlja imam i Tirmidhi spomenuti sve po pitanju, znači, dijela i radnji koja kvare abdest. Mi ćemo, inša Allah, ta'ala, ukratko, kao napraviti uvod jedan, općenito spomenuti većinu stvari koje nam, znači, padne na pamet, koji se budemo mogli sjetiti, da kvare abdest prije nego što krenemo detaljno ovako poglavlje po poglavlje, jer neće imam i Tirmidhi spomenuti sve stvari koje kvare abdest. Treba da znate, draga braćo, da je Allah, Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, sveza određene radnje za dva otvora kod čovjeka i žene prilikom izlaska određenih stvari nečisti, onaj, da biva pokvaren abdest. Nekada je svezana stvar kvarenja abdesta za, recimo, jedenje, poput jedenje devinog mesa, kao što će doći mesela problematika da li jedinje onaj devinog mesa kvari ili ne kvari abdest. A nekada je opet svezana problematika kvarenja abdesta za nešto poput sna. Poput sna. Tako da, recimo, san kvari abdest sa detaljima kojima ćemo kasnije, inša Allah, govoriti.
Neke stvari su islamski učenjaci pravili analogiju na osnovu recimo sna, pa su vidjeli da čovjek koji bi izgubio svijest ili bi poludio ili bi se napio, opio toliko da ne zna za sebe, pa su rekli da sve ove stvari kvare također abdest. Razumijete? Tako da kažemo općenito, imate tih par detalja koji čovjek mora imati na umu da bi na takav jedan način mogao znati i mogao se poznati s ovim detaljima koji će doći u pitanju kvarenja abdesta. Pa je imam i Tirmizi spomenuo prvi od tih radnji ili dijela koja kvare abdest. A to je ispuštanje vjetra. Iz ovog, draga braćo, treba da vidimo i uočimo jednu stvar. A to je da neke stvari mogu biti nečistoća. Nečistoća, a da ne kvari abdest. Kao što neke stvari mogu biti čistoća, pazite, a da izlaskom iz tijela kvari abdest. Kao u ovom slučaju. Niko iđma ummeta od islamskih učenjaka nije rekao, niko od islamskih učenjaka nije rekao da čovjek prilikom ispuštanja vjetra, ukoliko bi ispustio vjetar, da mora se očistiti i oprati nakon ispuštenog vjetra. Razumijete? Što jasno upućuje da to nije nečist. Ali pored toga što nije nečist, pogledajte Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem svezao propis gubljenja abdesta za ispuštanje vjetra. Pa kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ovom hadisu od Ebu Hurere radijallahu ta'ala anhu: لا وضوء إلا من صوت أو ريح. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ne treba čovjek da se smatra da je izgubio abdest kada je u pitanju izlazak vjetra, sve dok ne bude čuo zvuk ili dok ne bude osjetio smrad. Tako da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem svezao za ove dvije osobine. Jednu ili od ove dvije osobine svezao je propis gubljenja abdesta. Što znači, bilo kakva sumnja po pitanju ispuštanja vjetra, da čovjek u šeitan dođe u namazu ili izvan namaza, pa da pomisli da je ispustio vjetar, dok ne bude 100% ubijeđen da je jedna od ove dvije osobine zasigurno 100%, kao što kaže Abdullah ibn Mubarak, da se smije zakljeti Allahom dželle šanuhu, pazite, da je izgubio abdest, to je da je pustio vjetar, tek tada, draga braćo, može da smatra da je izgubio abdest. Na ovakav jedan način želi Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem da olakša ummetu, jer šerijat je šerijat olakšiti. Jer zamislite da sada čovjek na osnovu sumnja po pitanju recimo izlaska vjetra ili puštanja mokreći nakon abdesta, da gradi propis pa da sebe smatra da je izgubio abdest. Koliko bi puta morao da obnovi abdest i gdje bi onda nam bio kraj? Oto da ova vjera jeste vjera ubjeđenja. Da čovjek gradi određene propise na ubjeđenju. Pa ukoliko bi se desila i greška u ovom ubjeđenju, pazite, ili onome što pravladava mišljenje, neće biti pitan kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Kažu islamski učenjaci, pazite, da sjede dva čovjeka, sjede i pričaju i čuju zvuk da je neko ispustio vjetar, oni dvojice. Ne znaju, svako od njih misli da nije on. Sigurno je pravladava mišljenje da nije on. Pazite, kažu islamski učenjaci, ako je čovjek siguran za sebe, a ovaj drugi isto siguran, jedan od njih jeste sigurno, izgubio abdest, ali kažu islamski učenjaci, jedan i drugi će raditi po onome što im prevladava mišljenje, a to je pobjeđenju, da su čisti, odnosno da imaju abdest, i klanjaće neće ni jedan ni drugi se abdestiti. Pa makar jedan sigurno jeste, pazite, izgubio abdest, ali ima opravdanje kod Allaha subhanahu wa ta'ala zato što radi po onome što mu prevladava mišljenje. Samo kažu, ne smiju jedan za drugim klanjati, da bude jedan drugome imam, jer jedan sigurno je šta? Ona jeste, nema abdesta, ali na ovakav jedan način, pogledajte, islam rješava probleme sumnji, koja je veoma opasna u islamu. I s druge strane, Allah te naredio, pazite, da obožavaš Allaha prema ubjeđenju svome, što ti provladava mišljenje. Tako recimo da se nađu dvojica ili grupa ljudi, pazite, negdje po noći gdje nemaju orijentira, ne mogu se orijentirati gdje je kibla. I
Ja mislim da je na jednu stranu, ti misliš da je na drugu stranu. I jedan i drugi ste ubijeđeni. Jer ja te mogu ubijediti da misliš ko ja, jer ti mene možeš ubijediti da ja mislim ko ti. U tom slučaju, draga braće, nije dozvoljeno da ti klanjaš na moju stranu. Je li jasno? Niti dozvoljeno da ja klanjam na tvoju stranu, niti dozvoljeno da klanjam u džematu. Neko će svako sjediti svoje ištihadi, svoje viđenje, svoje mišljenje i svi imaju opravdanje kod Allaha subhanahu wa ta'ala. I na ovom ovakvom jednom shvatanju morate razumjeti i razilaženje islamskih učenjaka. Jer svako mišljenje koje je utemeljeno na razumijevanju Kur'ana ili sunneta Allahu poslanika s.a.v. koje ga je doveo njegov ištihad, njegovo shvatanje Kur'ana i sunneta, jer on ne želi da slijedi strast svoju. Nikom od islamskih učenjaka nije bio cilj da slijedi svoju strast da kaže po svom nekakvom nahođenju. Jer svi imaju, svi su vraćali Kur'anu i sunnetu, to što vidimo. Samo što nekad vidimo ovaj hadis daif, šta? Pa ne može biti argument, je vam jasno? Ili vidimo neki drugi uzrok razilaženja. Što ga on shvatio zbog arapskog jezika ili zbog nečeg drugog, i na ovakav jedan način kažem, draga braćo, on rješava se problem razilaženja među islamskom ummetom. Ali svako od tih ima, kažem, opravdanje, jer Allah subhanahu wa ta'ala te je obavezao da ga obožavaš na onome što ti prevladava mišljenje. Pa i u ovakvom slučaju, kažemo, draga braćo, i u ovakvom slučaju, kada čovjek nije siguran, kada čovjek nije siguran da je izgubio abdest, odnosno da je ispustio vjetar, kako smo rekli, postupit ćemo onako kao Allah poslanik s.a.v. rekao čovjeku, onome koji je došao da ga pita, da se požali Allahom poslaniku s.a.v. Jer mu je rekao da mu često puta dođe šeitan u namazu i dođe mu misli kao ima osjećaj kao da ispusti vjetar u namazu. Pa je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "La yansarif hatta yasma sawtan aw yajid rihan." Kaže, ne smiješ se obraćati, ne smiješ napustiti namaz. Sve dok ne budeš čuo ili zvuk ili dok ne budeš osjetio smrad. Jedna od ove dvije stvari, ako se ne desi, onda u tom slučaju treba da znaš da je to šeitan, da se zafrkava s tobom, da te želi uznemiravati i nemoj pridavati tome nikakvu pažnju, tvoj namaz je ispravan, inša Allahu ta'ala, kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa čak da jeste, zaista, da si ispustio vjetar, tvoj namaz je ispravan i nisi dužan da ga obnavljaš, niti da se predaš takvim sumnjama koji nisu dosegle stepen ubjeđenja, a vidjeli smo kako na koji način biva ubjeđenje. Kaže Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u drugom hadisu koga je spomenuo u ovom poglavlju: Iza kana ahadukum fil masjid. Kaže Allahu poslaniku, kada neko od vas bude u džamii i bude klanjao, pa osjeti, znači nešto da je izašlo, opet ponavlja Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u drugom hadisu, sve da se ne okreće, da ne napušta namaz sve dok ne bude ili čuo zvuk ili osjetio smrad. I spomenuo je treći hadis Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem: inna Allaha la yaqbalu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda. Da Allah subhanahu wa ta'ala ne prima namaz nekoga kad izgubi abdest sve dok se ne bude abdestio. Ovo je uzeo dokaz, pazite, Imam Tirmizi, ovaj hadis Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da čovjek mora, kažem, graditi stvari na ubjeđenju, na onome što mu prevladava mišljenje, što je siguran ili blizu, znači, same sigurnosti. Otuda islamski učenjaci raspravljaju po pitanju izlaska vjetra kod žene iz spolnog organa. Da li, ukoliko izađe vjetar kod žene, da li ćemo reći da je ona opet izgubila abdest, bez obzira što se radi o drugom mjestu, mimo mjesta koje je poznato u šerijatu. Ili ćemo reći da to ne kvari abdest. Većina islamskih učenjaka, draga braća, stoji na stanovištu da nema razlike između izlaska vjetra iz otvora kod muškarca, znači sa stražnice, ili iz samog polnog organa žene, i na tom stanovištu, kažem, stoji većina islamskih učenjaka, jer ne koristi tu analogiju koja ima svoje osobine,
I ovakva analogija je ispravna. U tom slučaju kažemo da će žena postupiti na takav jedan način kao da je izgubila abdest i mora da obnovi svoj abdest. Postavlja se, draga braćo, sada pitanje. Šta ukoliko čovjek ima neprestano problema sa puštanjem vjetrova? Kao što Allah subhanahu wa ta'ala da bolest ljudima, da imaju problema sa stomakom, tako da ne mogu držati abdest, pa svaki možda 2, 3 minute ili 5 minuta, ili nema određenog termina, ali neprestano izlazi vjetar iz njegovog stomaka, kao što je to poznato kod određenih ljudi, da im Allah subhanahu wa ta'ala dao takvu bolest. Šta će da rade? Kažu islamski učenjaci, draga braćo, da čovjek da ovakav čovjek nalazi se u jednom od dva stanja. U jednom od dva stanja. Ako je ispuštanje vjetrova razmak između toga toliko da može obaviti cjelokupan namaz, kao recimo 10 ili 15 ili 20 minuta, razumijete? Znači nije mu toliko često. Ali mu se dešava recimo u 10 ili 15 ili 20 minuta toliko da može klanjati namaz, a da ne ispusti vjetar, pazite, je vam jasno? U tom slučaju, to je opravdan razlog da čovjek odsustvuje od džemata. Ako ne može nikako saglasiti to vrijeme, pazite sa džematom. Onda će čovjek čekati vrijeme to, u toku namaskog vremena, je vam jasno? Kada mu se desi da 10 ili 15 ili 20 minuta može naći u toku namaskog vremena i da se abdesti i onda klanja namaz. I tako, na takav način, znači njegov namaz je obavljen sa potpunim abdestom. Međutim, ako čovjeku se dešava neprestano, kao svake minute ili 2 minute ili 5 minuta, toliko da ne može čovjek obaviti ovaj namaz sa ovim abdestom, a da ga ne pokvari, uslovno rečeno, u tom slučaju, draga braćo, on ima propis sahibu ozira. Što znači, on će na početku namaskog vremena, nakon što uđe namasko vrijeme, abdestit će se i klanjaće u džematu i klanjaće, ako izgubi znači džemat, klanjaće pa makar u namazu neprestano gubio abdest, da mu neprestano izlazi vjetar. Je vam jasno? Njegov namaz je ispravan, kao što je u pitanju recimo žena koja je u istihadi, koji neprestano otiče krv onaj nakon hajda ili zbog drugog belaja ili poremećaja i bolesti, onaj ona će, draga braće, kao što smo rekli, kao što je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio Fatimi radijallahu ta'ala, ana ighsili anki dam, očisti svoju krv sa sebe, mora oprati, to je uslov, nakon ulaska namaskog vremena, opraće krv, zatim mora se podvezati, kao što je naredio Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači da se podveže, da stegne mjesto, i onda nakon toga uzeće abdest, i taj abdest, draga braće, važi za to vrijeme, do sljedećeg namaskog vremena. Bez obzira što mu neprestano izlazi vjetar, bez obzira što recimo kod žene bi neprestano izlazila krv, je vam jasno, on će klanjati fard, dozvoljeno mu je da uči Kur'an, klanjaće na file koliko god hoće. Sa tim abdestom taj abdest važi za čitavo jedno namasko vrijeme. Kao recimo sada nakon akšama, nakon služi vrijeme da se čovjek abdesti ili žena, znači koja ima sahib uzr, koja ima opravdanje, je vam jasno, bez obzira što neprestano ona na takav jedan uslov rečeno kvario i se abdest, ne, njen abdest je ispravan i vrijedi sve do jacije. Kada uđe jacija namaz, ona će opet tako isto uraditi ili on isto ponovo obnoviti abdest i to namaz, taj abdest vrijedi šta? Sve dok on ne bude zaspao čovjek, odnosno zaspala ili do sljedećeg namaz vremena do sabaha. Jel vam jasno ta stvar? Sljedeći hadis. Ispričali su nam Ismail ibn Musa al-Kufi, Hennad i Muhammed ibn Ubejd. Sada bilo bi dobro da spomenemo, draga braće, još po pitanju određeni stvari, po pitanju dva otvora kod čovjeka i kod žene, koje kvari abdest. Nemojte da pomiješate stvar. Mi smo u jednom od prošlog predavanja, preprošlog, koliko sjećam,
spominjali određene stvari koje su nečisti, koje izlaze čovjekovog tijela. Iz zatvora. Je vam jasno? Sada želim da spomenem da te stvari ujedno kvare abdest, ali želim da spomenem jednu problematiku. Draga braćo, a to je koja je veoma česta. Koja je veoma česta kod bolesnika. Ukoliko bi šta izašlo recimo iz otvora čovjekovog ili ženinog, iz jednog od dva otvora, recimo kamen, kao što se zna desiti onaj, kod ljudi koji su boli na bubregu, jel tako, da izbaci kamen. Ili govori islamski učenjaci, također, ljudi ukoliko imaju problema, onaj, to se kod nas kažu gliste, jel ima neka suđa naziv, sa glisama, pa izbace, izađu gliste, da li to kvari abdest ili ne. Zatim imamo problem, draga braćo, problem ukoliko čovjek ima problema sa probavom ili oštećenjem, sa debelim crijevom, pa napravi se šta? Otvor. Jest na prednjem dijelu trbuha, stomaka, a onaj tako čovjek vrši nuždu, bilo veliku ili malu. Je vam jasno? Zatim imate problem isto, pogotovo kod žena prilikom onaj ginekoloških pregleda, kada se stavi određeni onaj mikroskop ili određena stvar poput ultrazvuka. Onaj, da li to sve kvari abdest ili ne? Stvari koje onaj, su prisutne, koje se mogu desiti svakom od nas. Jer vjerujte, par puta mi se recimo dešavalo da sam čuo tako da žene su neke mislile da trebaju se kupati ukoliko imaju ginekološki pregled. Da moraju da se obavezno da uzmu gusul. To niko nije nikad rekao od islamske učenjaka, draga braćo. Jel razumijete? Ali, kada je stvar postala česta, čovjeku je neophodno da objasni propis Allah subhanahu wa ta'ala, da shvatite smisao, šta je smisao svega toga, onaj, da li čovjek će tada uzeti abdest, da li neće uzeti, da li to kvari ili ne kvari. Kada je u pitanju izlazak nešto što nije prirodno iz tijela, poput recimo glista, ili kamenčića, ili nečeg sličnog, draga braćo, treba da znate, ako imamo krine od nečisti, ako imamo krine od nečisti, na tome, i uzima propise da je pokvaren abdes, jer je izašla na čistoća zajedno na tom glisti ili na tom kamenčiću, tome slično. Ali ukoliko bi bio suha tvar, razumijete li, u tom slučaju većina islamskih učenjaka smatra, draga braćo, to ne kvari abdes. Je vam jasno? A? Ali kažu islamski učenjaci, ako tako se desi, onaj, jer je svezan propis, pazite, jer je svezan propis, zašto? Zabivanje nečist. Zabivanje nečist. Ako izađe nečist, na tome, šta? Pokvaren je abdest. Također, na osnovu ovoga, prilikom ginekoloških pregleda ili nečeg sličnog, da čovjek bude imao problema za tim stvarima, pa da ima potrebe da izvrši se pregled sa jednog od dva otvora, u tom slučaju također, draga braćo, kažu islamski učenjaci, gotovo da je nemoguće da se izvrši pregled, da se prilikom izvlačenja samog recimo mikroskopa ili tom kako slično, a da ne ostane nečisti od otvora. Pa kažu također da kvari se abdest. A što se tiče otvora na stomaku zbog bolesti, da nas Allah subhanahu wa ta'ala sačuva od toga, treba da znate da u većini slučajeva to neprestano odlazi i izlazi nečistoća. Znači to je propis sahih udra. Ali je obaveza čovjeku da očisti to, uzima propis, isto kao šta? Kao otvor. Očistit će nakon ulaska svakog namaskog vremena, očistit će oprati i neka i dalje curi, nema problema, kao što smo rekli, abdest će se i, nego abdest važi za dva namaska, za taj namasko vrijeme, čitavo dok ne bude izašlo. S tim da islamski učenjaci prave razliku. Otvor, ukoliko je otvoreno, otvor ispod pupka, ispod pupka, odnosno ispod želuca. Je vam jasno? Kažu islamski učenjaci u tom slučaju onaj uzima propis otvora. Ali, ukoliko je otvor više stomaka, tada se gleda na hranu koja je zadržaja. Ukoliko sadržaj liči samom izmetu ili mokraći, uzima propis izmeta, šta? I mokraći i kvari abdest.
A ukoliko je to čista hrana, izlazi na tako nešto, ako već tako može biti, je li jasno, onda to samo ne kvari, šta? Ne kvari abdest. Draga braće, treba da znate, zašto vam napominjem? Treba da znate da je tekstovi Kur'ana, ajet su ograničeni. Razumijete, ima toliki određeni broj ajeta i propisa. Kao što ima tekstovi sunneta su ograničeni. Problemi ummeta u budućnosti i do dana današnjeg neprestano se pojavljuju novi, je li vam jasno? I pojavljaju se određeni problemi u budućnosti. Ako ne bi govorili o ovim problemima, i ako ne bi našli rješenje u šerijatu, to bi upućivalo na direktnu, ne samo da nas Allah sačuva, direktnu manjkavost šerijata. Je li vam jasno? Je li vam jasno? Međutim, islamski učenjaci otuda, iđma ummeta je da je kijas, analogija, šta? Jedan od dokaza u šerijatu, gdje se stvar, nova, novi problem, vidi se šta je smisao šerijata, određenog propisa, pa kada se nađe taj smisao, kod neke novine koja se pojavi, novog problema ummetu, šta? Onda se ta stavi sortira na neku stvar koja je postojala u vremenu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Oto da kada smo vidjeli da je šerijat svezao za izlazak na čistoći iz jednog od dva otvora, svezao propis i rekao šta? Da kvari se abdes zbog izlaska te nečistoće, tada s bilo kojeg dijela tijela, da izađe ta nečistoća, pa makar tu bilo neprirodan otvor, mi kažemo analogno tome. Isto kako kvari abdes, izlazak nečistoće iz jednog otvora ili drugog, tako isto ukoliko bi na stomaku se pojavila takva jedna stvar, razumijete li, ona kvari abdes. I tako mnogih problema koji se dešavaju u savremenosti, koji će dešavati u budućnosti, tako da onaj islamski učenjaci kažem, nisu ostavili ni jedan problem, a da nisu onaj donijeli propis po tom pitanju. Ne iz svoje glave, kao što vidjeli, nego na osnovu temelja Kur'ana i sunneta Allahovog poslanika. Hvala.